Mi je bili gosti prije jedno 15-20 dana, mjesto je Poerbah, došao je načelnik općine, obišao grad Bihać, vidio šta on može ponuditi, a pogotovo to je čovjek koji je vezan za turizam, vezan je lično i privatno za turizam, konkretno razgovarao sa određenim hotelijerima i oduševio se prirodnim ljepotama općine Bihać, ono što je sve vidio u Bihaću, smatra da Bihać ima turističkog potencijala i da bi mogao biti nekakva destinacija za austrijske turiste. Jeste ono što je tražio, da vidimo koja je to ponuda, šta to zajednički hotelijeri mogu ponuditi i što smo se konkretno dogovorili da tamo u 9. mjesecu dođe sa grupom predsjednika određenih udruženja iz te oblasti u Austriji, a on posebno fokusira na u prvoj fazi na dobrovoljna društva određena i posebno se fokusira na penzionere koji su, da tako kažem, turisti onako u punom kapacitetu, zanima je turizam u toku sedmice i on smatra da je ovo dobra destinacija i da bi sigurno postala zainteresiranost austrijskih penzionera da posjećuju ovu općinu. Rekli smo da oni dovedu svoje predsjednike udruženja, kažu da i treba biti 30-ak, mi ćemo biti domaćini, da ih upoznamo i da pokušamo pripremiti naše ljude, i naše hotele i naše turističke radnike za iduću sezonu, da otvorimo vrata ovog grada i da dođe nam što više turista.